Lijep pozdrav svima, ovo je druga video lekcija o Dunsu Scottu. Krenut ćemo dokazom o postojanju Boga. Duns Scott vraća se ontološkom dokazu, koji je a priori dokaz. Dakle, ne treba nam neko iskustvo da bismo zbilja povjerovali ili dokazali Božje postojanje. Bog postoji i to je to. Ne treba preispitivati taj dokaz. A dokaz glasi ovako. Malo je ljepše nego prije što se tiče ontološkog dokaza. Postoje takozvana kontingentna bića. Za Dunsa Scotta kontingentna bića su ona bića koja se mogu dodirnuti, koja su oko nas. 3 su mogućnosti. Ili su nastala sama od sebe, ili su nastala iz ničega, ili su nastala od nekog drugog. Idemo sad preispitati sve mogućnosti. Da je kontingentna stvar, opipljiva stvar, nastala od same sebe, morala bi postojati i trenutak prije nego što je nastala. Da nastane od same sebe. Zar to ne zvuči glupo i nemoguće? Dakle, to stavljamo sa strane. Druga je mogućnost da je nastala iz ničega. Da je tomu tako, mi bismo iz ničega mogli izmisliti 100 eura. Dakle, i to ide van. Ostaje nam treća solucija. Da je kontingentna stvar nastala od nečeg drugog. Idemo tom cestom jer smo prethodne 2 mogućnosti maknuli. Ljudi tada nisu bili svjesni evolucije, ali su bili itekako svjesni povijesti. Pa su išli redom unazad. Išli su u povijest koja je stvar nastala od koje. Došli su do zaključka da je to negdje moralo i stati. Od nekog prvog bića, od neke prve stvari. Nema tko drugi biti nego Bog. To je preformulirani ontološki dokaz u režiji Dunsa Scotta. Uostalom, da vas pitam da zamislite neko više biće od Boga. Biste li to mogli? To je još jedan dokaz. Jedan prinos tom dokazu. Da Bog postoji. Uostalom, tko kaže da on ima bradu, dugu kosu i da je neki čovjek od 60 do 65 godina? Bog je duhovna pojava, a ne tjelesna. Bog je vrlo jednostavne građe. Jednostavnije građe od amebe. I vrlo je teško dohvatljiv. O njemu možemo znati onoliko koliko zajedničkih pojmova s njim imamo. Ono što i Bog i mi znamo, toliko mi znamo zapravo o Bogu. A što još ne znamo o Bogu, Bog zna. Ono što je bilo zanimljivo za čuti od jednog Franjevca jest da zagrobni život ne može dokazati. U Copplestonovoj Hrestomatiji možemo vidjeti da Duns Scott nije imao nekakav etički sustav, ali se ipak dotaknuo morala. Neko djelo je moralno onoliko koliko se poklapa s kriterijima razuma. Dakle, moralnost djela ovisi o razumu. Mi ćemo razumom razlučiti je li moralno čistom obućom ući u tuđu kuću. Ako razum kaže da je, onda je moralno od nas čistom obućom ući u tuđu kuću. Međutim, ako ćete vi moralan čin napraviti samo zato što vam razum tako kaže, ako vam mama tako kaže, to nije moralno do kraja. Mora postojati iskrena nakana. Mora postojati i vaša volja da vi izvršite čin koji se slaže s razumom. Dakle, istinski moralan čin slaže se i s razumom i s voljom. Dakle, mora postojati nekakva iskrena želja. Loš čin koji nije po moralnim standardima je takav zato što se slaže samo s vašom voljom. Lopovi znaju da nije razumno krasti, ali oni idu napraviti ono što se slaže s njihovom voljom, jer njihova volja je nešto ukrasti. I to bi bilo to. Koristio sam se udžbenikom Borisa Kalina, Povijest filozofije, priručnikom za pripremu ispita iz državne mature iz filozofije Dunje Marušić Brezetić,
udžbenikom Tomislava Reškovca Filozofija te filozofskom hrestomatijom Istorija filozofije Frederika Coplestona.